onima koji na ispovesti skrivaju grehe svoje. Beseda svetog Jovana Zlatoustog o ispovedanju grehova. U vezi sa svetom tajnom pokajanja, crkva između ostalog daje sljedeće pravilo. Ko skriva na ispovesti svoje grehe, ne samo što ne zadobije oproštaj, nego ih i udvaja. Sakriješ li nešto od mene, govori preispovesti duhovnik pokajniku, dvostruki greh imaš. Reklo bi se da ovako određenje crkve treba da postakne sve hrišćane na to da na ispovesti budu otvoreni i iskreni, da ne pristupaju ovoj svetoj tajni sa osjećanjem lažne farisejske pravednosti, nego sa osjećanjem carinika i blagorazumnog razbojnika. Međutim, do dana današnjeg često vidimo da jedni zbog lažnog stida, drugi po maloverju, treći iz gordosti, četvrti zbog našaptavanja đavolskog, ne prestaju da skrivaju svoje grehe i da zato ispovest napuštaju bez istinskog mira i spokojstva savesti, bez božanske reči oproštenja u duši. Čime takve ljude postaći da budu otvoreni i iskreni? Čime otkloniti od njih lažni stid, maloverje, gordost? Kako ih učiniti istinskim pokajnicima? Pokušat ćemo da to postignemo besedom svetog Jovana Zlatousta koju navodimo u daljem izlaganju. Daj Bože da se na osnovu te besede oni koji skrivaju na ispovesti svoje grehe uvere u svoju nepravdu i u razume. Evo šta poručuje vaseljenski učitelj. Ispovedajte grehe svoje jer se ispovedanjem duševne rane isceljuju. I kao što se telesna rana isceljuje tek onda kada je pokažete lekaru, dok ona koja se skriva uzrokuje sve veće i veće trovanje, a na kraju krajeva i smrt, tako i gresi koji se skrivaju na ispovesti i telo i dušu umrtljuju i čine radost đavolu. Čisto srdačno ispovedanje grehova predstavlja veliko dobro, dok je skrivanje grehova radost satani. Đavo deluje ne samo na običnog čoveka, nego i na učenog, primoravajući ga da sakrije na ispovesti svoje grehe, govoreći mu da on može nasamo kazati Bogu grehe svoje. Ti, hrišćanine, ne primaj tu misao đavolsku i ne oklevaj da ispovediš sve grehe svoje da bi zadobio oproštaj i u ovome veku i u budućem. Čujete li dakle vi koji skrivate na ispovesti grehe svoje, šta kaže vaseljenski učitelj? On kazuje da oni gresi koje sakrijemo na ispovesti umrtljuju i dušu i telo, da skrivanje greha na ispovesti pričinjava radost satani i da je onaj koji uči skrivanju greha na ispovesti upravo satana. I šta onda? Zar je moguće da ćete posle ovog saznanja, braćo, lagati na ispovesti pred Gospodom? Pomislite čiju ćete volju onda ispunjavati, kome ćete radost pričinjavati, za koje mjesto ćete najzad duše svoje pripremati. Činit ćete volju najljućeg neprijatelja vašeg, satane, pričinjavat ćete radost upravo njemu, a duše svoje pripremat ćete da se survaju u bezdan adski. O, kakve sramote, o, kakvog užasa, zar to nije pogubno za duše vaše? O, uistinu je tako, braće moje. Zato imajući to u vidu, bojte se da tako ne skrijete koji greh vaš prilikom ispovedanja i otkrivajte na ispovesti duševne rane vaše bez ikakvog utajivanja na način na koji ste ih svesni u svojoj savesti. Zamišljajte da stojite pred licem samog Gospoda Isusa Hrista koji nevidljivo prima ispovedanje vaše i najzad nemojte se stideti i plašiti da bilo šta sakrijete od oca vašeg duhovnog. I tada, budete li ovako ispovedali grehe vaše, veran je i pravedan Gospod koji će vam ostaviti grehe vaše i očistiti vas od svake nepravde. Amin. 30. septembar. Nemoj pogubiti onoga koje je bez zaštite. Iz žitija svetog sveštenomučenika Grigorija, episkopa Jermenije Velike i sa njim 37 devojaka. Ima ljudi, premda se takvi srećom retko mogu sresti, koji ili iz koristoljublja ili vođeni zlobom
ili iz drugih kakvih gnusnih razloga, smatraju za sitnicu ne samo da prevare ili opljačkaju, nego čak i da liše života one koji ne mogu računati ni na čiju zaštitu. Tako neko primi k sebi mlado kalfu, još dete, tuče ga, tuče i najzad ga batinama u grob otera. Neko drugi prevari devojku, a zatim ne žali truda da iznađe način kako će je pomračiti razum, te devojka i dušom i telom za večita vremena propada. Trećim je do novca imovine nekoga ko nema nikog svoga i pre vremena ga šalje na onaj svet. Šta mislite, braćo, mogu li takva surovost i nečovečnost proći nezapaženo? Znajte da to nikada ne može biti, da će Gospod strogo tražiti od ovakvih zločinaca da mu račune polože. Nemojte cveliti udovice i sirote, kazuje Gospod. Ako li koju ucveliš u čem god i poviče k meni, čuću viku njezinu i zapalit će se gnev moj. Druga knjiga Mojsijeva 22:22-24. Reči svoje Gospod i na delu potvrđuje. Jednom jermenski car Tiridat, bez ikakvog povoda, baci 37 devojaka koje nisu na sebi imale nikakve krivice na ljute muke, da bi ih zatim pogubio, a tela njihova ostavio nepogrebena. A šta se onda dogodi? Gnev Božji odmah sustiže Tiridata zbog jezivog zločina njegovog. Nekoliko dana je on hodao uznemiren i zamišljen, a šestoga dana posle pogubljenja devojaka, on, da bi se razgalio, reši da sa vojnicima i dvoranima krene u lov. I tu ga iznenada sustiže kazna, ista ona koju je nekad video na Vuhodonosor, gordi car Vavilonski. Tiridat izgubi razum, u bezumlju svom izgubi lik ljudski, te postade nalik na divlju zver. Svi koji su učestvovali u zločinu njegovom također behu kažnjeni. Kao zveri su lutali i potucali se po gorama i šumama, kidajući se sebe odeću i u mahnitosti kidisali jedan na drugoga. Ovaka strašna kazna sve koji su za nju saznali ispuni neizrecivim užasom. Drugi slučaj. Neki blagočestivi Izrailjac imenom Navutej imao je vinograd. Ahav, car izraelski, pozavide vlasniku vinograda, te želeći da ga preotme, dopusti zloj ženi svoju Jezavelji da ubije Navuteja, te posle smrti njegove uze vinograd sebi. Prorok Ilija razobličavaše ih zbog ove gnusne nepravde, govoraše im da će ih sustići gnev Božji i pretnja se njegova ispuni. Ahav, smrtno ranjen u boji sa Sirijcima, beše donet u prestonicu svoju Samariju, mrtav, Jezavelja beše bačena kroz prozor, a telo njeno psi razvukoše. Iz ovih primjera možete se uveriti vi koji ste surova srca, da će i od vas Gospod strogo zahtevati da mu položite račune. Ne prestanete li ugnjetavati i života lišavati ljude koji ne uživaju ničiju zaštitu? Vidite li koliko je strašan gnev Božji prema ljudima poput vas? Znajte da ni vi nećete izbjeći gnev taj ako surovo svoju ne zamenite sa stradanjem prema ljudima bez zaštite, gnev milošću, zlobu krotošću, zamki i klopke što ih nevinim ljudima pripravljate, blagonaklonošću i pokroviteljstvom prema njima. I kako biste izbjegli gnev Božji kada Gospod sve vidi i sve zna? Kako da ga izbjegnete kada se Bog ne da ružiti? Kako najzad kada je on pravedni sudija i svakome će po delima njegovim uzvratiti? Znajući sve ovo, ponovo vas molimo i preklinjemo. Nemojte zlo nanositi ljudima za koje se nema ko zauzeti i nemojte ih smrti izlagati, da se kako na sudu Božijem ne nađete i vi među ubicama. A šta će onda biti? Aj, ljuta vas nevolja očekuje, jer ubicama je udeo u jezeru koje gori ognjem i sumporom, što je druga smrt. Otkrovenje 21:8.